Predsjednik vlade Srpske Radovan Višković i ministarka financija Zora Vidović izvukli su milione maraka iz budžetskih rezervi. Prema pisanju portala Kapital, novac se delio socijalnim kategorijama, fudbalskim klubovima i festivalima koji nikada nisu održani. Premijer Republike Srpske i ministar financija imaju pravo da iz kase budžetske rezerve uzimaju novac. To su obilato i koristili. Iz budžetske rezerve prošle godine su potrošili 6,9 miliona maraka. Po svom nahođenju, premijer je donio 105 rješenja o isplati novca iz rezerve u iznosu od preko 999 hiljada maraka. Šef financija Zora Vidović je podijelila 49 hiljada maraka. Prema pisanju Kapitala, najveći iznos, odnosno 100 hiljada maraka, isplaćeno je kao financijska podrška u svrhu hitne nabavke osnovnih životnih namirnica za socijalne kategorije stanovništva u toku vanredne situacije. Osim toga, novac je uplaćivan i u humanitarne svrhe. Ima tamo nekih opravdanih slučajeva, jeli naoko ono što nam je vidljivo, što možemo da osjetimo, kao što su pomoć socijalnim kategorijama ili pomoć u liječenju koje možda se nisu mogle ni predvidjeti ili bilo šta slično, što u svakom slučaju je bilo opravdano, ali dosta je tu trošenja koja nemaju svoju svrhu, nemaju svoje opravdanje, ne postoje kriterijumi, a koja nisu interventna, koja nisu u tom smislu bila hitna, niti je bilo ičije zdravlje ugroženo, niti je bilo ugroženo, ne znam, opstanak neke porodice. Dakle, nije bila pomoć socijalnim kategorijama, već klasično trošenje novca po nekom svom nahođenju. Novac je uplaćivan školama, omladinskim organizacijama i višečlanim porodicama. Zanimljivo je da je ministar financija Zora Vidović najviše novca izdvajala za opštinu iz koje dolazi, Srbac. Penzionerima iz svoje opštine isplatila je 7.000 maraka. Po 5.000 maraka isplatila je zajednici etažnih vlasnika u Srbcu za završetak radova na sanaciji krova i stanova koji su bili zahvaćeni požarom, te Srpskoj pravoslavnoj crkvenoj opštini Koboška za nastavak izgradnje hrama u selu Korovi, a i boračka organizacija je dobila 2.000 maraka. Uzurpator Milorad Dodik, 90% novaca je ta tako vuku laktaše, sad Zora Vidović u Srbac, vjerojatno će Višković u Miliće, pa se tamo nešto napravilo malo puteva. Dakle, oni posmatraju, nažalost, ovu napaćenu državu i društvo kao svoju prćiju, mogu da rade šta hoće. Javni novac koji mi svi plaćamo, oni posmatraju kao svoj, ja dao, ja platio, ja napravio. Dakle, oni su se poistovjetili, država, to sam ja. Prema pisanju portala Kapital, pored isplata po rješenjima premijera i ministra financija, iz budžetske rezerve relokacijama izvučeno dodatnih 5,8 miliona maraka. Najveća pojedinačna isplata bila je u iznosu od milion maraka za financijsku pomoć fudbalskom klubu Borac Banja Luka. Nakon toga, najveći iznos isplaćen je za promociju privrednih potencijala Republike Srpske na ruskom tržištu, i to 880 hiljada maraka. Pola miliona maraka dato je i za festival Banja Luka Fest 2020, koji nikada nije održan. Postavlja se pitanje zapravo koliki dio tog novca je zapravo neadekvatno potrošen, a i postavlja se pitanje njihove odgovornosti ako su dali novac negdje za nešto što nije ni održano, a znali smo da u koroni ništa od festivala nije bilo održavano, onda se postavlja pitanje da li taj novac može da se vrati ili nema svrhu svog trošenja, izdvajanja za određene fudbalske klubove i slično. To bi trebalo rješavati sistemski. Dakle, a ne da neki klubovi budu povlašteni, bez obzira o kojem se klubu radi. Sredstva su relokacijama doznačavana i za vjerske objekte, sportske klubove, arbitraže. I sve to bez transparentnih kriterijuma.